Sporazum između Novog Sada i Istočnog Sarajeva podrazumeva pre svega institucionalnu saradnju, zajedničke nastupe u realizaciji međunarodnih i prekograničnih projekata. Istovremeno, saradnja će biti ostvarena u oblastima privrede, poljoprivrede, turizma, sporta, kulture, obrazovanja i zaštite životne sredine. Ponosan sam što Novi Sad dobio još jedan grad za prijatelja, 12. po redu za vreme ove administracije. Drago mi je što je to još jedan grad iz Republike Srpske, rekao gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević. Snažna simbolika da današnji potpis se dešava u okviru dana, tradicionalnih dana Republike Srpske u Srbiji, koji se odvijaju u više gradova na teritoriji naše države, danas i u Novom Sadu. I tu hoću da se zahvalim i predstavništvu Republike Srpske na svesrdnoj pomoći. Mi smo se uvek trudili da zajednički organizujemo najbolji mogući način da se Republika Srpska promoviše i u Novom Sadu. Vidio sam da ste juče bili u Subotici, krenuli iz Beograda, sve to ide nekim svojim tokom. Nije ovo prvi susret Ljubiše ni moj, mi smo već imali nekoliko sastanaka, susreta, naravno i naši saradnici, nekoliko i važnih događaja vezano je za onu omladinsku zimsku olimpijadu, što je bila i u Sarajevu, u istočnom Sarajevu, gde je Novi Sad bio, da kažem, prisutan ili neki vid partnera kao evropska predstavnica mladih. I verujem da ćemo vrlo brzo ići na dalju konkretizaciju svega onoga što smo definisali kroz ovaj sporazum. Za nas ovaj sporazum nije samo protokol, za nas on nije samo slovo na papiru, on je životni, on je veoma bitan, funkcionalan. Ljubiša, ja smo na ovom kratkom sastanku pre izlaska pred vas razgovarali o projektima koje Republika Srbija finansirala i na teritoriji njegovog grada. I verujem da ćemo moći da pokažemo još mnogo takvih projekata. Znam da investitori iz Novog Sada imaju velike projekte na teritoriji istočnog Sarajeva. Znam da mnogo novosađana ljudi iz ovog dela Srbije, iz Vojvodine, vole da ide na Jahorinu, da provode svoje slobodno vreme na Olimpijsku planinu. Kao što znam da naši prijatelji iz istočnog Sarajeva imaju puno razloga da dolaze u Novi Sad. Mnogo njih se odlučuje da studiraju ovde, imaju rodbinu, rođake i to su neraskidive veze. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić rekao je da je privilegija biti grad prijatelj Novog Sada, drugog po veličini grada u Srbiji, Srpske Atine, predstavnice mladih i kulture. Nemamo značajnijeg grada, brata, grada prijatelja nego što je to danas Novi Sad. I zaista, zbog toga, mislim da je ovo velika stvar za naše građane, velika je stvar za cijelu Republiku Srpsku i, kao što reče gradonačelnik, ovo je samo papir kojim smo potpisali to bratrnje i saradnju koji će nam pružiti priliku da u različitim oblastima nastavljamo i produbljujemo saradnju. Međutim, sve one veze koje imamo, veze između jednog naroda koji živi samo na različitim teritorijama, su mnogo jače od bilo kog papira, ali ovaj papir će nam pružiti priliku nama u istočnom Sarajevu da institucionalno jače sarađujemo sa Novim Sadom. Mi imamo dosta toga da naučimo od ove gradske uprave. Ja imam dosta toga da naučim od Miloša Vučevića, iako je Novi Sad prilično mnogo, mnogo veći grad. Mi imamo nekih 65.000 stanovnika, finansijski smo slabi, ali gledajući kako on razvija Novi Sad, sigurno da se neke stvari mogu primijeniti u istočnom Sarajevu. Nadam se da će se Bosna i Hercegovina više angažovati na polju izgradnje autoputa između naše dve države, da poboljšamo i ubrzamo saobraćajnu komunikaciju, rekao je Vučević. Novi Sad ima intenzivnu međugradsku i međunarodnu saradnju, održavamo stare veze i kontinuirano ostvarujemo prijateljstvo sa novim gradovima, naglasio je gradonačelnik. Nakon potpisivanja sporazuma, Vučević je sa delegacijom obišao štand Dani Srpske u Srbiji, koji se nalazi u centru grada.